Novo izabrani član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske Milorad Dodik tvrdi da će se zalagati da se i Republika Srpska i Federacija BiH izbore za unutrašnji suverenitet, da izabrani političari preuzmu odgovornost za upravljanje zemljom, a da diplomatski predstavnici rade samo svoj posao. Pozivam Savjet Evropske unije da Bosni i Hercegovini bez odlaganja dodijeli status kandidata za članstvo Evropskoj uniji. Radit ću na tome. Možda je to nekim u Evropi smiješno. Možda misle da nismo ispunili dovoljno kriterije. Ja ću reći da je u evropskoj praksi bilo mnogo prilika kada je Evropa davala čak i status članice Evropske unije, a da mnogi nisu bili obavili sve svoje neophodne poslove. Smatram da bi taj korak osnažio već posrnuli optimizam, a narode i političke elite u Bosni i Hercegovini ohrabrio da nastavimo sa prilagođavanjem i usaglašavanjem našeg zakonodavstva za zakonodavstvom Evropske unije. Dodik tvrdi da će njegovi stavovi u Sarajevu biti u skladu sa zvaničnom politikom Republike Srpske, te da neće dopustiti donošenje odluka koje nisu u interesu Republike Srpske, ali ni ostalih naroda. Sa pozicije srpskog člana predsjedništva nisam spreman da usporim, zaustavim ili osporim bilo koji razvojni projekat u Federaciji Bosne i Hercegovine, ali isto tako neću dopustiti da druga dva člana predsjedništva ni u kom smislu zaustave Republiku Srpsku. Novoizabrani predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović nakon položene zakletve poručila je građanima da su samo jake institucije jedini garant očuvanja i razvoja Republike Srpske. Ona je naglasila da Srpska ide uzlaznom putanjom i bilježi pozitivne ekonomske rezultate. To je Republika koja će nastaviti da se razvija i gradi i u kojoj će institucije nastaviti da rade na poboljšanju uslova za život njenih građana. To je Republika koja je poštovana s polja i iznutra i koja gradi partnerstva sa drugima, ne gubeći strpljenje, volju ili upornost da gradi mostove saradnje sa drugima, čak i onda kad se čini da su razlike nepremostive. Cvijanovićeva je najavila i hitno formiranje nove vlade. Namjeravam da odmah sutra, svog prvog radnog dana kao predsjednik Republike, imenuje mandatara. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske ponovo je Nedeljko Čubrilović, iako ga ne podržava vrh stranke DNS-a i opozicija. Čak 29 poslanika je bilo protiv. I dalje ću se zalagati za očuvanje Republike Srpske u skladu sa Ustavom i međunarodnim aktima kojim je određen državotvorni subjektivitet Republike Srpske, unutrašnja struktura Bosne i Hercegovine, položaj konstitutivnih naroda i sva druga prava građana. Imenovanje 4 potpredsjednika Skupštine uzburkalo je opoziciju. Tvrde da tim potezom vladajuće stranke podmiruju međusobne račune. Nijedna zemlja nema 4 potpredsjednika. Kome to treba? Treba da vi pomirite neke političke odnose unutar vladajuće koalicije. Ali nemojte to pomirivati na način da stvaramo nepotrebne troškove u budžetu Skupštine Republike Srpske i građanima Republike Srpske. Da li to znači ako mi imamo 4 poslanika da su mi produktivni? Da će mi bolje da radimo? Da će učinak Skupštine Republike Srpske biti veći i bolji? Ili će nas samo više koštati? Zadovoljite apetite danas gladnog aparata. Gladan je mehanizam. Imamo prodanu gospodu. Prodala svoje mandate, iz opozicije prešla u poziciju, treba sve to da se nahrani, prehrani. Sadašnja opozicija nije ostala dužna ni starim kolegama, koji su pogazili povjerenje, koje su im dali građani i priklonili se vlasti. Mene je sramota što sjedim u istom redu sa Efendijom Čavićem i to moram danas ovdje javno da kažem, da je sramota šta je čovjek radio, kako izdao. Nemojte vrijeđati. Ne vrijeđamo, ja kažem kako je. Efendija riječ za gospodine, ja nikakav spisao. Tu imate gospodina koga treba pohvaliti, doktora Krsta Jandrića, koji je ostao principijelan. Ali imate one, nažalost, ljude. Ja sam bio u kampanji sa gospodinom Krsmanovićem, koji je svaki dan pričao o tome kako je pripremio VIP ćeliju za Milorada Dodika. I danas gospodin Krsmanović i gospodin Čavić i ostali izdajnici koji su izdali narod i prodali, danas vode potpuno drugu priču. Ako vi dozvolite danas ovaj presedan, gospodine Maleševiću, sigurno je da ćete za 4 godine imati mogućnost da neki dođe Arapin ili bilo ko kupi 30 poslanika kao na pijaci, vi ćete legalizovati, jer nažalost ovo nije narodna skupština. Ovo se pretvorilo u jedan bordel. Bićemo oštri kritičari,
ali ne i kritizeri. Istovremeno ćemo pokušati i predlagati bolja rješenja za koja mislimo da imamo rješenja, imamo prijedloge. Naš pristup u budućem radu u Narodnoj skupštini bit će prije svega zasnovan na našem programu obnove za koji mislimo da je prihvatljiv svim političkim partijama, posebno građanima Republike Srpske. Prvoj sjednici novog saziva Narodne skupštine prisustvovali su i premijer Srbije Ana Brnabić, predsjednik Skupštine Srbije Maja Gojković, izaslanik predsjednika Srbije Nikola Selaković, ambasadora Ruske federacije u BiH te ambasador Kine u BiH, kao i brojni predstavnici političkog i javnog života Srpske, diplomatskog kora i međunarodnih organizacija.